U okviru humanitarne akcije Srcem za Crnu Goru do sada je prikupljeno 800.000 eura. Novac će biti usmjeren djeci i odraslima koji čekaju na liječenje, kao i porodicama koje nemaju osnovne uslove za život. Akciju su organizovale humanitarne organizacije Budi Human, Hemias i Hilal. A nadam se da će ovo naše okupljanje večeras postaviti temelje onoga što će u budućnosti biti dio nas i onoga što je zadatak i želja naših srca, da svi zajedno pokažemo jedinstvo, snagu i humanost Crne Gore. Jedna lijepa priča koja je okupila ove tri organizacije, Fondaciju Hemias, Fondaciju Budi Human i Fondaciju Hilal. Nadamo se da ćemo kroz ovu platformu obezbediti dovoljno sredstava da mnoge porodice dobiju krov nad glavom, ali i oni bolesni ono što im treba za liječenje. Tu sam da potvrdim ovu obećanu donaciju od 100.000 eura koja je odmah kada je Hačko prošli mjesec najavio ovu donatorsku večeru, ja sam vidio priliku da se nekako odužimo za sve ono što Hačko radi u Bosni i Hercegovini. Kako se Hačko dužiti nego na ovaj način, da kažem, pomažući ljude u Crnoj Gori. Ja se iskreno nadam da je ovo prva akcija ovoga tipa, da ispred nas stoji još dosta projekata koje ćemo realizovati u ovoj sinergiji koju trenutno imamo.